To mastilo korišćeno u Briselu kad se suši već 3 godine. Beograd i Priština još uvek nisu preskočili tačku 1. Poslednji od brojnih rokova za zajednicu srpskih opština bio je 25. decembar prošle godine, a danas nema ni jednog slova. U Prištini ne postoji politička volja, a mi nemamo dovoljno jak politički i institucionalni kapacitet. Napredak u normalizaciji odnosa nemoguće bez formiranja zajednice, poručuju Srbi sa Kosova. Sada zapravo je došlo vreme da prestane to izgovaranje, da međunarodna zajednica, pre svega Evropska unija koja jeste medijator u dijalogu, da izvrši potreban pritisak na Prištinu, da počne sa sprovođenjem formiranja zajednice od pregovaranja statuta, njegovog donošenja do krajnjeg i potpunog formiranja. Tek izabrani predsjednik Kosova nije zaboravio godišnjicu. U stilu da prošlost ne dovede u pitanje zajedničku budućnost, Hašim Tači se oglasio na društvenim mrežama. Odluka o pregovorima sa Srbijom nije bila laka, ali je bila najbolja odluka za dva naroda i dve države, kao i za narode regiona. Pomirenje nema alternativu. Posle jednog veka sukoba postigli smo prvi mirovni sporazum između Kosova i Srbije, koji ima za cilj normalizaciju odnosa i na kraju pomirenje između dva naroda pod rukovodstvom Evropske unije i podrškom Sjedinjenih Američkih Država. Najveća dobit briselskog sporazuma je mirnija situacija kao rezultat činjenice da se rešenje za nesporazume i konflikte, uslovno rečeno, ne traži na ulici, već u kancelariji. Beograd i Priština od 2013. drugačije komuniciraju. Ako bude došlo do neke veće tenzije, to će moći da se sprečava prilično lakše nego u prošlosti, ali mislim da ovi pregovori zapravo oslikavaju jedan dijalog prepucavanja između Prištine i Beograda. Sa obe strane se nije to shvatilo toliko ozbiljno koliko bi trebalo. Ne bi se slagao da Priština nije ispunila ništa, i Beograd i Priština su ispunili onoliko koliko su morali. U Beogradu se sa takvim stavom ne slažu. Domaći zvaničnici kažu da je Srbija ispunila sve briselske obaveze, da neće odustati ni od jedne tačke, a da Priština jednostavno treba da postane svesna realnosti. Pa i Albanci imaju interesu da Kosmet napreduje, a može samo kroz normalizaciju odnosa. Ja mislim da ćemo imati situaciju u kojoj će Priština morati da reaguje možda već za mjesec ili dva i da će ona sigurno izaći sa nekim predlogom gdje će pokušati da preuzme političku ofanzivu i da kaže dobro, ajte, evo mi predlažemo da na ovaj i ovaj način nastavimo dalje proces normalizacije odnosa, a taj njihov predlog će svakako biti i rezultat pritiska Brisela i Vašingtona. Pošto u javnosti preovladava slika da se pomirenje ne želi, već da se do njega mora doći, odgovor na pitanje kada će Beograd i Priština moći da se dogovore oko nekih pitanja i bez odlaska u Brisel, očigledno u ovom trenutku nije moguće dati.